Ruska vojska je uništila posljednji ratni brod ukrajinske mornarice, saopštavaju ruski mediji. Reč je o desantnom brodu Juri Olefirenko, koji je uništen 29. maja usled napada na pristanište ratnih brodova u Odesi, saopštilo je Ministarstvo odbrane Ruske federacije. Pretpostavlja se da je ovaj brod uništen kako bi se sprečila njegova upotreba u najavljenoj ukrajinskoj kontraofanzivi.